Spasi, Gospode, narod svoj i spasi mene. Ako ne spaseš narod tvoj i moj, a spasiš mene, ja ću se u raju osjećati kao u tuđini. Usliši, Gospode, molitvu pravednika tvojih, Save i Nemanje, te grešni narod spasi tvoj, jako je grešan. Kako si spasavao Jerusalim od neznabožaca i krivokletnika, tako spasi i Beograd od bezvernika, da se glasi spasenje od tebe, a ne od ljudi. Iznemože narod tvoj od čekanja. Ne kušaj do kraja strpljenje njegovo, Gospode. Gospode, iznemože narod tvoj od čekanja. Sva se zemlja pokri trupovima vjernih tvojih, ne možemo da kopamo, a da motika ne zvegne u kosti srodnika naših i ne odjekne bolno u dušama našim. Nema njive koja nije groblje, niti drveta koje nije nadgrobni spomenik. Sva je srpska zemlja groblje. Smiluj se, Gospode, i spasi narod svoj, sa mnom ili bez mene.